S obzirom da govorimo o posljednjem kvartalu 2017. godini, ono što bih posebno naznačio jeste da smo u novembru i decembru mjesecu imali organizovane akcije na osnovu plana Inspektorata za rad, gdje smo obišli 4 okruga, Pirot je bio 5, to su bile kolege iz Zaječara, Leskovca, Prokuplja, Vranje i naravno Pirota. I mogu vam reći da su te združene akcije dali izuzetne rezultate. Pre svega u Pirotu smo, to je jednoj akciji koju smo imali krajem godine, ne krajem decembra, otkrili preko 25 radnika koji rade na crno. Bilo je opravo gdje smo prilikom naših nadzora, tih zajedničkih, otkrili i još više radnika na crno, što pokazuje da s tim nekim združenim kontrolama se postiže velike efikasnosti, s obzirom da je plan Inspektorata za rad i Ministarstva za rad u 2018. godini imamo takve akcije. Mislim da će na osnovu prethodnih nekih ranijih rezultata također i one dati neke rezultate. Konkretno u posljednjem kvartalu mi smo u Pirotskom okrugu inspekcije rada iz Pirota otkrili 51 lice koje nema zaključen ugovor o radu i nije prijavljeno na obavezno socijalno osiguranje. Nakon naših nadzora 50 od njih je zaključilo ugovor o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. I inspektori su nakon utvrđenih nepravilnosti podnosili prekršajne prijave. Ono što je dobro jeste da u posljednjem kvartalu nismo imali ni jednu povredu, a u cijeloj 2017. godini, na našu veliku sreću i angažovanjem inspektora, nismo imali ni jednu smrtnu povredu. Ono što je cilj Inspektorata za rad jeste da vršimo što više zajedničkih akcija sa drugim inspekcijama, pa smo tako mi u novembru i decembru 2017. godine imali veliki broj nadzora sa sanitarnom inspekcijom, sa turističkom inspekcijom, sa policijskom upravom Pirot, sa saobraćajnom policijom i sa graničnom policijom. Vršili smo kontrolu kako taksi prevoza, tako i gostiteljskih radnji i naravno i u tim nadzorima otkrivali smo rad na crno.